Pa Crveni krst Crne Gore je dobio značajnu donaciju od kompanije Voli koja je inicirana od strane penzionera, odnosno udruženja penzionera u Beranama tokom posjete predsjednika Crne Gore i mi smo u skladu sa odlukom nacionalnog koordinacionog tijela da sve pomoći i distribucije distribuira Crveni krst Crne Gore. Mi smo ovih dana u dogovoru i sa našom organizacijom da se primljena pomoć već od narednih nekoliko dana krene distribucija za penzionerska, odnosno domaćinstva penzionera na teritoriji Berana.